Ja sam Ana Nićeforović, član projektnog tima Udruženja Mladi poljoprivrednici Srbije. Budite naš član. U skladu sa Zakonom o veterinarstvu, sva gazdinstva na kojima se nalaze životinje, privremeno ili trajno, moraju biti registrovana u centralnoj bazi podataka Uprave za veterinu. Pri registraciji svako gazdinstvo dobija svoj jedinstveni 12-cifreni identifikacioni broj, HID broj. Pod jednim HID brojem vode se podaci o svim obeleženim životinjama na gazdinstvu. U procesu uvođenja e-agrara važno je istaći da će se prilikom ostvarivanja prava na subvencije priznavati stanje koje se vodi u zvaničnoj bazi podataka Uprave za veterinu kada su u pitanju životinje, te je iste potrebno od strane vlasnika proveriti i ažurirati u saradnji sa veterinarskim stanicama na toj teritoriji. Svečanosti uručivanja priznanja dobitnicima izbora Top 50 najbolje online stvari za 2022. održano je 7. februara u Narodnom muzeju u Beogradu. Među dobitnicima nagrada, koje se dodeljuju u organizaciji magazina PC Press, našla se i vinarija Matijašević, kojoj je pripalo priznanje AgroLot, i to za uspešnu implementaciju Unet Lot rešenja za preciznu poljoprivredu. Ovo rešenje spada u tehnologije koje omogućavaju poljoprivrednicima da u realnom vremenu prikupe preciznije podatke putem senzora koji očitavaju neophodne vrednosti. Vladimir Stanić, direktor vinarije, rekao je da je ponosan na uspehe kuće koju vodi, ostvarene upravo zahvaljujući implementaciji modernih tehnologija. Ukupna spoljnotrgovinska razmena agrara Srbije sa svetom u prošloj godini iznosila je 7,9 milijardi evra, što predstavlja povećanje od 20,1% u odnosu na 2021. Izvezano je robe u vrednosti od 4,8 milijardi evra, što čini povećanje od 13,4% u odnosu na rezultate iz 2021. sa učešćem u ukupnom robnom izvozu od 17,3%. Uvezano je robe u vrednosti od 3,1 milijardu evra, što je za 32% više u odnosu na 2021. sa učešćem u ukupnom robnom uvozu od 8%. Suficit u spoljnotrgovinskoj razmeni poljoprivredno-prehrambenih proizvoda za 10 meseci 2022. iznosio je 1,6 milijardi evra, što je smanjenje od 10,8% u odnosu na 2021. navedeno je na sajtu Privredne komore Srbije. Za godinu dana od mesa najviše je poskupela riba za čak 300 dinara po kilogramu, dok je najmanje skočila cena pileće meso za nekih 55 dinara po kilogramu. Početkom prošle godine kilogram sveže ribe mogao je da se kupi i za 399 dinara u prodavnicama. Najskuplja je bila u Smederevu i Zrenjaninu 500 dinara, dok je ove godine cena ribe stigla i do 700 i čak 850 dinara u pojedinim gradovima Srbije. Najjeftiniji kilogram juneće rozbratne je krajem januara 2022. koštao 590, a najskuplje 900 dinara, da bi godinu dana kasnije cena ove vrste mesa dostigla 830, odnosno 1100 dinara. Sveže svinjsko meso poskupelo je ne više od 100 dinara po kilogramu. Ovog januara najniža cena bila mu je 532 dinara. Iako Srbija ima idealne uslove za gajenje belog luka i pasulja, na uvoz ove dve vrste povrća trošimo milione evra. Zbog ekonomske neisplativosti mnogi poljoprivrednici su odustali od proizvodnje, a stručnjaci upozoravaju da bi u narednom periodu i sadašnje površine pod belim lukom i pasuljem mogle da se smanje. Poslednjih 5-6 godina smo beli luk uvek sadili na istoj površini, ali ćemo je u ovoj sezoni smanjiti jer nas je uvoz iz Albanije prošle godine pokosio sa cenom i jednostavno nema smisla raditi toliki posao, biti na nuli ili čak u minusu, kaže Aleksandar Granić, koji na jednom hektaru u Žitištu gaji beli luk. Ovaj poljoprivrednik nije jedini koji od ove proizvodnje odustaje. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS.
Oblačinsko jezero. Biser turističke ponude Juga Srbije. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko.rs. Oblačinsko jezero. Biser turističke ponude Juga Srbije. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Oblačinsko jezero. Biser turističke ponude Juga Srbije. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko.rs. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko.rs. Oblačinsko jezero. Biser turističke ponude Juga Srbije. Postoje više vrsta protivgradnih mreža i svaka od njih ima drugačiju svrhu. Standardna protivgradna mreža je crne boje, međutim u zavisnosti od vrste koja se uzgaja, postoje i varijante u drugim bojama, a sve u cilju poboljšanja proizvodnje. Na 12. savjetovanju voćara Gruža Agrar, koje je nedavno održano u opštini Knić, profesor dr. Jasminka Milivojević sa Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Beogradu govorila je o uticaju protivgradnih mreža različitih boja na borovnicu. Ispitivanja uticaja različito obojenih fotoselektivnih protivgradnih mreža na proizvodna svojstva i kvalitet ploda borovnice gajene u saksijama ispunjenim substratom. Naime, šta predstavljaju fotoselektivne protivgradne mreže? One predstavljaju inovativan agrotehnički koncept koji unapređuje konvencionalni protivgradni sistem iznad njegovih osnovnih funkcija zaštite. Dobro nam je poznato da protivgradne mreže imaju primarnu funkciju da štite od grada i sa pravljenjem odgovarajuće zasene mogu da utiču i na mikroklimu u voćnjaku, prevashodno na temperaturu i na relativnu vlažnost vazduha. Razlika između standardnih protivgradnih mreža i fotoselektivnih protivgradnih mreža ogleda se u tome što fotoselektivne mreže, pored toga što nas štite od grada, one ujedno i menjaju spektralni sastav svetlosti i utiču na disperziju, odnosno rasipanje svetlosti. Tačnije, mi sa primjenom ovih mreža možemo da modifikujemo kvalitet svetlosti u voćnjaku. Tako da ispod ovih mreža, znači svetlost je modifikovanog spektralnog sastava i sa povećanim udelom difuzne komponente. Na ovaj način dobijaju se različite fiziološke reakcije biljaka, kaže profesor Kamili Vojević, i dodaje da osim crne postoje i crvena, plava, žuta i biserna mreža. Biserna mreža se razlikuje od ovih vidljivo obojenih mreža po tome što ona ne menja spektralni sastav, ali utiče na disperziju, odnosno rasipanje svetlosti. Ona je zapravo ima najveći potencijal rasipanja svetlosti. I ono što smo mi kao rezultate dobili u ovoj godini, ukazuju da je crvena mreža imala najpovoljniji uticaj na visinu prinosa i na krupnoću ploda. Također, uticala je i na povećanje sadržaja nekih bioaktivnih komponenti u plodovima borovnice, prevashodno mislim na ukupne antocijane. A sa druge strane, biserna protivgradna mreža je uticala pozitivno na raniji početak zrenja plodova za 4 dana u poređenju sa crnom mrežom, a sa druge strane imala je nepovoljan uticaj na visinu prinosa, odnosno na rodnost borovnice i u poređenju sa crvenom mrežom, na primjer, koja je uticala na visinu prinosa od 5,5 kg po žbunu, pod bisernom mrežom smo imali prinos od 2,6 kg po žbunu. To je skoro duplo niži prinos. Istraživanja su urađena u prvoj godini, odnosno prethodnoj vegetacionoj sezoni, napominje Milivojevićeva, i dodaje da će ona biti nastavljena, kao i da očekuje da će dobijeni rezultati nakon toga biti potvrđeni.
Udruženje mladih poljoprivrednika Srbije je u Srednjoj poljoprivrednoj školi u Rekovcu održalo trodnevnu trening edukaciju. Trening edukacija koja je okupila učenike 6 poljoprivrednih škola iz Srbije održana je u okviru projekta Osnaživanje mladih poljoprivrednika za korišćenje lokalnih podsticaja u poljoprivredi. Na temu analiza potreba mladih poljoprivrednika prilikom konkurisanja za bespovratna sredstva govorila je Slađana Radović iz Udruženja Mladi poljoprivrednici Srbije. Pre svega suština je bila da im predstavimo jednu kriterijum selekcije, odnosno bodovnu listu, da oni kad čuju u mediji da postoji neki kriterijum selekcije, da ne beže od toga. Pre svega smo im pokazali zakonsku regulativu, a drugi način smo im predstavili tu jednu bodovnu listu gdje su oni mogli da vide koji su to kriterijum prilikom podnošenja zahtjeva. Nakon toga mi smo njima omogućili da sami da definišu svoju bodovnu listu na osnovu mesta odakle dolaze, jednostavno da imaju mogućnost i da prepoznaju tu bodovnu listu i kao da znaju o čemu se radi. Na ovaj način, kaže Radovićeva, učenici su mogli da vide gde se njihovo gazdinstvo u tom procesu nalazi. Ja bih rekla da su to pre svega mladi poljoprivredni proizvođači, gde smo naglasili da ne trebaju da beže od toga da idu ka tome da koriste bespovratna sredstva, već da oni prilikom tog bodovanja imaju najveći značaj i najveću šansu da dobiju bespovratna sredstva. Upravo tako kažu i propisi. Da, slažem se. Tu imamo nacionalne mere, imamo IPARD, Svetska banka, svi su to fondovi, odnosno mere ruralnog razvoja koji su definisali tu bodovnu listu i da upravo akcenat stavljaju na mlade, visoko obrazovane i prvenstveno koji se bave poljoprivredom. Ovakve edukacije bi, prema rečima Slađane Radović, trebale da postanu praksa i da se radionice organizuju svake godine zbog pre svega uzajamnog poštovanja i druženja učenika, zbog ostvarivanja kontakata i unapređenja njihovih poljoprivrednih gazdinstava. U Beogradu je nedavno održan četvrti po redu međunarodni sajam Agro Belgrade. Događaj koji okuplja najvažnije kompanije iz oblasti voćarstva, povrtarstva i vinogradarstva, kao i poljoprivredne zadruge iz Srbije, regiona i inostranstva. Na ovom sajmu predstavio se i Institut za povrtarstvo iz Smederevske Palanke. Svi sajmovi u Srbiji koji se organizuju, pa bez obzira bio to glavni grad, bio Novi Sad, bilo veći gradovi u Srbiji ili neka manja mesta, su izuzetna prilika da se susretnemo licem u lice sa našim kupcima, našim proizvođačima, našim poslovnim partnerima. Što se tiče ovog sajma, za ovaj početni dan, prvi dan, imali smo izuzetnih poseta što se tiče zvaničnika iz ministarstava poljoprivrede i naše zemlje i okolnih zemalja, a ono što je interesantno za nas istraživači jeste da smo videli kako naše selekcije, svih kolega se prodaju na ovom sajmu. Institut je kao i svake godine organizovao izložbu i prodaju zahvaljujući kojoj bi mogli da steknu uvid u to kako će teći prodaja robe u ovoj godini. To je na neki način i eksperiment koji često sprovode, kaže dr. Slađan Adžić iz instituta. Ljudi se interesuju za povrtarstvo i kažemo povrtarstvo je jedna neodvojiva grana poljoprivrede u Srbiji. Svih 75 godina istraživači i kolege su posvećeni upravo tome da se na našem tržištu obezbedi dovoljna količina semena dobrog kvaliteta, da se što više uvoz smanji, što je kad je u pitanju povrtarstvo i semenarstvo u Srbiji. I mogu da kažem da za ovih 75 godina institut je i osnovan da bude kao samoodrživ projekat i on odoleva svim iskušenjima koje su bila tokom prethodnih decenija. Prema rečima Adžić, institut dobro posluje i ima dovoljne količine semena za ovu godinu. Kupci će, kako dodaje, moći da se obezbede za novu sezonu po povoljnim uslovima i cenama.